Mi smo, hvala Allahu, postali respektabilan, značajan politički faktor, nacionalni faktor, bez kojeg se ništa nije moglo i više, inša Allahu ta'ala, neće moći uraditi, a da mi zato ne dadnemo svoju saglasnost i svoj pristanak. Još nešto što je jako bilo značajno zbog čega smo mi napadnuti, bilo je to što je došao kraj hegemoniji srpske politike na prostorima bivše Jugoslavije, posebno u Bosni i Hercegovini. Ovi stariji mogu se prisjetiti ko su bili direktori, generalni direktori u Željezari, ko su bili načelnici SUP-ova, odnosno MUP-ova, ko su bili predsjednici sudova. Iako ih je bilo nešto više od 20%, 75% stambenog fonda oni su u Zenici imali ovdje. Toga je nestalo. Nema više. Nema više na račun muslimana da rade to što su radili.